Sumnor opštine Šid sutra 14. aprila polaže venac palom borcu, kapetanu Krunoslavu Ivankoviću Šiđaninu koji je svoj život položio na Košarama. 14. aprila 1999. tragično je nastradao na karauli Košare naš heroj šiitski Krunoslav Ivanković. Bilo je i još ni naši iz šiitske opštine na Kosovu, ali on oficir jedan koji je položio zakletvu i držao se zakletve do kraja. Jedno oličenje oficira nije hteo da napusti svoje položaje, svoje drugove i poginuo je za tadašnju Jugoslaviju, sad za Srbiju.